إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، نجش مسا اللهم تبارك وتعالى دوزولون pomoći govoriti o događaju koji je pred nama, govoriti o ajetima koji su odgojnog karaktera, a svi Allahovi ajeti i sav njegov govor je od odgoja i od pouke. Sura koju je slatko i lijepo učiti, a u isto vrijeme čovjeka obuzima zebnja i strah kada razmisli o onome što ona govori. I lijepo se na nju često vraćati i na ova značenja često podsjećati. Pred nama je sura koja nosi naziv At-Takwir. Sura iz mekanskog perioda objave, koja uči mu'mine čvrstoj i izvornoj akidi, vjerovanju i ubjeđenju Allaha tebareke ve taala. Kad čovjek razmisli i vidi u čemu su muslimani tada bili, zaista pred očima mu se pokaže barem djelimično Allahov veliki kudret i Allahova moć i snaga. Samim tim što kada vidimo da su muslimani do te mjere bili potlačeni, da javno nisu smjeli nijedan ibadet činiti, da nisu javno smjeli reći la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Ima li teže situacije od te? Da nisu imali među ljudima, rekavši, nikakve zaštite. Nisu imali vojski, nisu imali straža, nisu imali materijalnih sredstava. Neko od njih kada bi bio uzet i odveden u pustinju da ga pate, nikomu drugi od ljudi nije mogao priteći u pomoć. Riječi su bile Resula sallallahu alaihi ve sellem porodici Jasirovoj: sabren ale Jasir, osaburite i izdržite porodico Jasirova. Koje su to muke i koji je to bol bio koji su oni trpili na Allahovom putu? Fe inne mev'idekum ul dženne, vama je džennet obećan. Vaše stjecište, ako boda, inša Allah, i u džennetu. Ne nadaj se nagradi na dunjaluku. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama. Jer ćete vi dobiti vaše nagrade samo na kijametskom danu. Dakle, tamo vas čeka. Kad imamo u vidu tu situaciju u kojoj su se muslimani našli, a s druge strane ajete koji im se objavljuju, čovjek se na prvi pogled nađe u nekoj nedoumici. Muslimani potlačeni u onome u čemu su. Ne možemo ni približno opisati njihov hal i njihovu situaciju u kojoj su se našli. Teško i kad čujemo jedan dio od toga šta su oni trpili i šta im se dešavalo u Meki.
U isto vrijeme ajeti se objavljuju koji govori o nečemu što je vrlo teško za dušu, a to je nastup sudnjeg dana. Džehennem. Zar nije po našoj pameti ljudskoj u tome času njima najpotrebnije da im se dadne samo, hajte, vjerujte, imate džennet i gotovo. Upravo tu se kale pravi mu'mini. Musibetu kome su oni bili, uzvišeni Allah im govori o većem musibetu od toga u kome su se oni već našli. A koji je to veći musibet? I zar može biti veći musibet? Može biti i tekako veći. Musibet kada djeca osjede. Koji ne imaju grijeha. Musibet sudnjega dana. Pa kada im se kaže taj veći musibet, onda zaborave onaj musibet u kome su se oni našli. Vidite mudrosti ove objave Allaha te baraka wa ta'ala. Jer razumite jedan dio ove mudrosti, zašto se u tim najtežim časovima za muslimane govori o najtežim događajima? Upravo da bi se prekalili. Da bi taj drugi musibet koji je pred svim ljudima valja stati odgovara za svoja djela. Sve šta si uradio, sve će se iznijet pred tebe. Pa bujno. Nema tu filozofije, nema tu rasprave. Ono što jest, tako je. Drugačije ne može biti. Počneš li drugačije govoriti, zatvaraju se usta. I govore noge, i govore ruke, i tvoje kože će progovoriti. Kako to? Tako. Jer onaj koji je dao da ovaj komad mesa u našim ustima progovori, da će isto tako i ruke i noge i sve ostalo da govori. Uzvišen je Allah te bareke ve i ništa mu nije teško i ništa za njega nema nemoguće. Isto tako imamo za ovaj primjer jedan događaj koji se desio na Uhudu. Jedan događaj koji se desio na Uhudu. A koji je to bio? To je događaj kada su muslimani bili napadnuti od strane mušrika, došli su im ovi sleđa i počeli ih sjeći. Tako rekuć sjeći. Ko što se žito žanji. Muslimani vide da stradaju. Jedni pred očima drugih. 70 njih tu je otišao kao šehid, inšallah. O čemu se radi? To je musibet. Da po našem shvatanju ne može biti veći musibet. Ali dolazi nešto teže od toga. Da bi oni zaboravili na taj prvi musibet. Šta ima teže od toga? Teže od toga je bila vijest da je ubijen Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi ve sellem. To im je teža vijest bila. I prema toj vijesti svi su zaboravili svoje rane i one mrtve koje su za sobom ostavili. Dakle, kada se desi veći musibet, zaboraviš na onaj manji musibet koji si u prvom trenu toga događanja, tog musibeta, zamislio da ne može biti veći od njega. Ali drugi musibet odnositi sjećanje na onaj prvi musibet. E tako, situacija u kojoj su muslimani bili u Mekki, proganjani, tlačeni, uznemiravani zbog svoje vjere, uzvišen je Allah ih još više jača i učvršćuje. I zato su muhađiri ti bili prvi na koje je računao Resulullah sallallahu alaihi ve sellem kada je u Medini slao izvidnice i kada je krenuo na Bedr. Zato što su muhađiri bili prekaljeni već. Zato što
njihovo prihvatanje islama u najtežim uslovima, zatim praćenje vahja kako silazi i uzimanje tih ajeta redoslijedom i učvršćenjem jednih iza drugih i radom po njima, učinilo je sa Allahovom pomoći da pred njima nema prepreke. I zato su i jedno i drugo carstvo toga vremena strepili pred takvim ljudima. Zašto? Zato što je to bila čvrsta akida i rad po njoj, što nije moglo ništa stati na njihov put. To je jedna od mudrosti zašto se u mekanskom periodu govori o sudnjem danu. I naša noćašnja tema jeste upravo nastup sudnjeg dana, da bismo se i mi u ovim našim današnjim musibetima očvrsnuli, kako bismo se učvrstili, gledajući na ovo sve što je zadesilo nas muslimane, pa ne znamo koji je veći musibet. Je li to što nas pobiše u Čečeniji i u Palestini i na drugim mjestima, ili u veliki džehel u kome žive muslimani, ili naš gaflet u kome smo se i nemar u kome smo se mi našli, šta li je to od ovih musibeta najgore? Da se podsjetimo na ovo što će se, što nam je već rečeno i što će se tek desiti. Da bismo se utješili u našem musibetu, da bismo se očvrsli i da bismo krenuli pravim putem sa Allahom tebareke ve taala pomoći dalje. Uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže u ovoj suri: "Ida šemsu kuvirat." Kada sunce izgubi svoj sjaj. I zaista o kuranskim ajetima treba razmišljati. Treba sjest i otvoriti dušu. I prihvatati Kur'an. I nema veće ljepote na dunjaluku. Ide šemsu kuvirat. Kada sunce izgubi svoj sjaj. Riječ kuvirat u arapskom jeziku ima dva značenja. Jedno značenje jeste ugasiti se. A drugo značenje jeste smotati se, saviti se. Jedno i drugo značenje je u ovome slučaju prihvatljivo. Što znači da uzvišeni Allah tebareke ve taala opisuje nam šta će se desiti sa suncem. Jednim od činioca, nakon glavnog činioca i uzroka svega, Allah tebareke ve taala, ali jednog od ovih dunjalučkih činioca u životu na ovome svijetu. Bez sunca kako će biti život? Uzvišeni Allah tebareke ve taala je dao taj sebep i taj uzrok. Uzvišeni Allah prvo što spominje prilikom nastupa kijametskog dana kaže: "Ide šemsu kuvirat." Kad se taj izvor života sa Allahom tebareke ve taala pomoći, i nemojmo da shvatimo, Bože sačuvaj, pogrešno to, izvor života, da je neko drugi mimo Allaha tebareke ve taala. Ovo je samo sebep. Ovo je samo uzrok dunjalučki. Inače bismo vidjeli na dunjaluku mu'džize, pa ne bi bilo kafira. Kako je uzvišeni Allah tebareke ve taala dao da se rađamo od majki i očeva, dao uzrok dunjalučki, ali nisu majke i očevi stvoritelji, niti se oni obožavaju, oni se poštuju i imaju svoje mjesto, ali nisu sveci i nisu ti kojima se ibadet čini. Sunce kao uzrok u životu koji je uzviženi Allah tebareke ve taala dao. Kada se to ugasi, kada u njemu nestane kretanja i života, šta znači? To znači da i ostalom je došao kraj. Jer shvatate, kada u izvoru nestane života, onda će i ostalom nestati. Ali onaj koji je el hayyu, vječno živi i živi potpunim životom, koji je od uvijek i za uvijek, kod koga ne ima promjena, na koga ništa uticati ne može, to je uzvišeni Allah tebareke ve taala. El kajum,
ne samo da je živi i vječno živi i potpuno živi, već onaj koji drugi održava u životu. Drugim riječima, koji vlada životom i smrću. Koji vlada svim. I tu je taj u stvari rububijet. Da prihvatiš da je uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala tvoj rab, a da si ti njegov rob. Da je on tvoj gospodar, a da si ti njemu podčinjen. I to što ti je dao u mogućnost da odabereš između dobra i zla, to nije tvoja snaga. To nije tvoja moć. To je tebi samo iskušenje i ispit. I ništa drugo. Da se vidi imaš li pameti ili ne imaš. Da se vidi jesi li insan, jesi li čovjek ili nisi. Jer onaj ko ne vjeruje je gori od stoke. Bel hum edal. Dakle, vidimo iz ovoga da prvo što nam spominje uzvišeni Allah dželle šanuhu jeste da će ti izvori ili uzročnici u životu koje je uzvišeni Allah tebareke ve teala dao na dunjaluku, da će oni presahnuti. Da će se oni ugasiti. Što znači kad je to, kad se to dešava, šta će biti s ostalim. Zatim, to je jedno. Drugo, kuranski ajet ovdje kaže ida. Šta znači ida? Kada se to desi? Nije rečeno ako se to desi. Jer je razlika u arapskom jeziku između kada i ako. I u našem je. Ako moguće da će biti, a moguće i da neće. Ali ovo je ida i to kuransko. Što znači sigurno, ne možeš ga nikako izbjeći. Sekulet fis samavati wal ard. Teško je nebesima i zemlji, koji nisu ništa skrivili jer nisu ni odgovorni, ni obavezni. A ljudima kao nije teško. A ljudi će kao teferičit i neće osjetiti za to. Neuzu bila. Ida, kada se to desi, a sigurno hoće. I tu se potpuna vlast uzvišenog Allaha dželle šanuhu vidi i to da njemu jedino ta vlast pripada i niskim je ne dijeli. Radilo se o njemu bliskom meleku ili se radilo o odabranom poslaniku. Allahu uzvišenom samo sva vlast pripada. Jer o vremenu ovoga nastupa nije nikoga obavijestio. Kućemo dalje, kad svi znamo za hadis Rasula alejhi salatu vesselam, u kome dolazi melek Džibril. Ko je melek Džibril? Melek vahja Allaha tebareke ve ta'ala. Koji vahj uzima od Allaha uzvišenog. A šta znači vahj? Znači Allahova objava. Koji sluša direktno govor Allaha tebareke ve ta'ala. Za koga uzvišeni Allah kaže da sluša njegov govor, a nakon toga meleki unesvijest popadaju. Od straha prema Allahu tebareke ve ta'ala. Hatta iza fuzija an kulubihim. Pa kada sebi meleki dođu od Allahovog govora. Kalu, kažu, mada kale rabbukum. Pitaju meleka Džibrila, šta to kaže vaš gospodar? Kalu l'hak. Istinu kaže. To je taj vahij. Melek koji je čuo i sluša Allahov govor. I sluša Allahovu odredbu. Ovaj će biti živ, a ovaj će umrijeti. Ovaj će imati, a ovaj neće imati. Ovaj će ozdraviti, a ovaj će se razboliti. Ovaj će ovo, a ovaj će ovo. Sve. Kulle jeumin huva fi še'n. Svaki dan on ima svoju odredbu. I to je jedna od vrsta Allahove odredbe. El qada'u wal qadar. Melek koji je slušao i sluša Allahov govor.
dolazi Resulullah sallallahu alaihi wasallam i pita ga pred ashabima da bi ih poučio lekciji do sudnjega dana, da se tim ne bave, jer to nije u dometu njihovog shvatanja i razumijevanja. Pa kaže, metesa, kada će nastupiti taj čas, poznati čas, ali Allahu poznat, određeni čas, ali kod Allaha određen. Melek Džibril pita Resula alejhi salatu vesselam, a on mu odgovara, mel mes'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ništa više ne zna onaj koji je pitan od onoga koji pita. Ne ima toga. Ko je gospodar nebesa i zemlje? Ko je gospodar uzvišenog arša? Ko je gospodar svih stvorenja i svega stvorenog? Uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. I tu vidimo s druge strane rahmet i lutf, blagost uzvišenog gospodara prema onima koji kažu ja znam. Jedan od tih velikih, velikih, ali ne učenjaka, već džahila, kaže, ja sam vidio u Kur'anu da neće biti rata u Bosni. Koje je to skretanje ljudi s pravoga puta? Mi to ne možemo ni zamisliti. Vidio u Kur'anu gajb, dosegao gajb, takvog treba dovesti, pa mu reći, ponovi svoj šahadet, da te naučim šta znači la ilaha illallah, jer ti to ne znaš. قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ. Reci im Allaho poslaniće, niko na nebesima i na zemlji ne zna gajb osim samo Allah. I tu se ogleda blagost Allaha tebareke ve taala prema takvima, što ih odgađa do određenog roka, što dozvoli da svašta govori do određenog roka. Jer Allah odgađa, ali ne napušta takvog i ne ostavlja. Ide šemsu kuvirat, kada, nebo, kada sunce izgubi svoj sjaj i kada se smota i kada se sakupi. Kada na tome suncu nastupi promjena i kada to sunce prestane vršiti svoju funkciju. U musnedu imami Ahmeda. U rivajetu koga spominje Ibni Omer, radijallahu anuma, prenosi se da je Allahov Resul, alejhi salatu vesselam, rekao, ko želi vidjeti kako izgleda sudnji dan, kao da ga očima gleda, neka prouči ide šemsu kuvirat. Neka prouči ovu suru, o kojoj mi razmišljamo. Jer nam dočarava nastup toga teškoga događaja. Zatim uzvišeni Allah tebareke ve taala kaže: "Wa idhan nujumun kadarat." I kada zvijezde utrnu. Inkidar. Kada izgube svoju svjetlost. Kada potpuna tmina nastupi. U drugoj suri uzvišeni Allah kaže: "Wa idhal kawakibun tatharat." A kada se planete Kevkeb, množina kawakib, kada se planete rasprši. I danas govoreći o tome, nauka kaže da su planete, nebeska tijela, koja nemaju na sebi toploti, koja nemaju sjaja od sebe. Doći im zvijezde od sebe daju taj sjaj. Vidimo, dakle, Kur'an kako nam precizno opisuje kako će se ponašati zvijezde, a kako će se ponašati planete. Ko je bio gore? Na nebesima. Da vidi tu razliku od ljudi. Ko će odgovoriti?
Jel bio neko? Uzvišeni Allah te bareke ve taala počastio je svoga Rasula alejsalatu vesselam. Pa ga je uzdigao do 7 nebesa. Pa ga je obavijestio o im događajima koji će se dešavati. Ali od ljudi niko. I zato ovo je svojevrsna muadžiza i kuransko čudo. Kao dokaz svim ljudima da je ovaj govor od Allaha tebareke ve taala i da mu se treba pokoravati. I nije teško ljudima da to shvate, samo što neće, samo što odbijaju ovaj govor. Efe bi hadal hadithi entum tadhakun. Zar ćete se smijeti ovome govoru? Febi ejje hadisim ba'dehu yu'minun. U koji govor ako neće u ovaj kuranski? Vjerovat će ako neće u njega. Dakle, ovo je ta uputa koju nije teško ljudima da shvate, ali neće. I to je taj inad. I to je odgovor nama. Kada učimo ove ajete kuranske i vidimo koju će patnju i u kojem azabu će kafiri ti biti. I neposlušnici Allahu tebareke ve taala. Oni koji su se zanosili na ovome svijetu. Da će lako sa Allahom proći. Nije nam onda čudo u kakvom će azabu biti. Nakon ovoliko dokaza kojim je uzvišeni pružio. وَاِذَنْ نُجُومٌ كَدَرَتْ. I zvijezde će izgubiti svoj sjaj, utrnut će njihov sjaj, potpuna tmina će nastupiti. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ. I kada se planine pokrenu. Uzvišeni Allah tebareke ve taala sve sa mudrošću stvorio. Drugim riječima, sve je postavio na svoje mjesto. I ove planine na zemlji tačno su na određenom mjestu, da tako kažemo, iznikle. Ništa ne ima slučajno. Jer kad vidimo među ljudima, inženjeri planiraju kako, gdje, šta može doći. I kažu, na ovom mjestu se ne može nikako graditi. Za toliko godina doći će do pomjeranja tla, doći će do ovoga. Ne znaju ga i. Ali znaju ove uzroke dunjalučke koje je uzvišeni Allah postavio i ove zakone koje je propisao. Znaju ono što im koristi od dunjaluka, a neće da znaju ono što će im koristiti na ahiretu. Ja'lamuna zahiran min al-hayati dunya. Znaju vanštinu ovog dunjalučkog života. Sve će ti on do tančina objasniti. Kad je tako kod stvorenja, kako je tek kod Rabbul Alemina, kod gospodara svih svjetova i stvoritelja svega? Zar kod njega ima? Ne daj Bože. Ako se to smije i kazati, ja vaš luka. Ili neredan. Ili razbacano tek tako. Bez svrhe i cilja. Bože sačuvaj. Tačno iznikle planine na mjestu gdje treba da budu. I onakve kakve treba da budu. I onolike kolike treba da budu. Va elka fil erdi revasije. Elka po zemlji je proširio. Ubacio u zemlju. Revasije. Šta znači ova riječ revasije? Džibal. Svakako. Planine. Ali ovdje nisu spomenute imenicom planine, već svojstvom. One čvrste, utemeljene, koje imaju svoje temelje. Nepokretne. Ente mi de vikum, da zemlja sa vama ne skreni. Allahu ekber, kojeg čuda tu. Kako planine te sa Allahovom te bareke wa ta'ala odredbom, kako učestvuju u sigurnosti zemlji. Ljudi su prema tome gledali da naprave avione, gledali da konstruišu letjelice u kosmosu, rakete i tako dalje. Uzmi onom jednom avionu pa mu odreži jedan dio krila.
ili onoj raketi. Nešto uradi. Neće otići je desno je lijevo. Ili će se naopako vratiti. Samo neće ono što treba. Allahova odredba i njegova mudrost. Wallahi, mi koji nešto znamo, koji smo nešto naučili, jer ne možemo Allahov nimet poreći i reći ništa ne znamo. Znamo nešto u poređenju prema onim koji ništa ne znaju. Jer pravo znanje je ovo znanje koje ti služi da shvatiš cilj života i da znaš kuda ćeš ići. I kome ideš i šta će kasnije biti? Mi koji kažemo da nešto znamo i mi nismo svjesni. Jer da znamo i da smo svjesni ovoga, vallahi na svemu bismo Allaha veličali. Kad vjetar zapuše, rekli bismo subhanallah, ko je stvorio taj vjetar i koga je uputio i usmjerio i ko njime vlada. Ko je ovu kišu dao? Ko je ove oblake? Ko je ovo? Ko je ovo? Ko je ovo? Ali nismo svjesni. Zabavili se dunjalukom. Zabavili se ovim svijetom. Pa nam to i ne naumpada. I prema tome i ono što se klanja na brzinu i na vrat na nos. Što to tako? A da ne govorimo onima koji nikako neće. To je bespredmetan razgovor. Zato što u osnovi ne imaju onoga što će ih pokrenuti. U osnovi ne imaju imana i vjerovanja. Jer da vjeruje, ne samo da bi obavio ove farzove i ove sunnete i ovo propisano, već bi se natjecao što više Allahu ibadeta da čini. Kad bi s nekim stao, rekao bi, halali brate, ne imam vremena, reci mi na brzinu šta imaš, jer predavnom je ahiret. Hoću da još klanjam dva rekata. Za takvoga bi rekli, innehu le međnun. Nije normalan. Wallahi, takav je normalan. I normalan i po. A nije normalan onaj koji se dunjalukom bavi. Iz koga će sutra izaći, a neće od njega ponijeti osim ono namaza i dobrih dijela koje je učinio. I tu vidim odgovor za ono što su govorili munafici ashabima. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ. I kad im se kaže tim munaficima i dvoličnjacima, licemjerima, vjerujte kao što i ostali. Ljudi vjeruju ko ashabi, oni uz Allahovog Resula. Oni kažu, enu'minu kema amene sufeha. Zar ćemo mi vjerovati, zar ćemo onoliko klanjati i zar ćemo ono raditi kao što rade ludaci. Nenormalni. Pa uzvišeni Allah presuđuje i kaže, ela innehum humus sufeha. Oni su ti koji su ludaci. Oni nisu normalni. A ne ovi mu'mini. Ellezina jelmizuna almuttawi'ine minal mu'minine fi sadaqat. Oni koji se podsmijavaju, koji izrugivaju mu'mine u njihovom davanju sadake. Jedan od njih nema ništa. Ništa nema. Pod nebeskom kapom. Ništa. Ono odjeće na sebi što nosi, to mu je sve. Nema dana šta jest. Pa mu neko udijeli hurmu jednu. A on uzme pola hurme pa dadne. A oni munafici se sa njim smijavaju. Ode pa radi vazdan. Nosi drva. Sakuplja, gdje ćeš ti drva naći u pustinji? Nisu to naše šume. Ako gdje šta nađeš, ako gdje šta sakupiš u tom zvijezdanu, i povazdan to sakuplja, i to donese, i ako proda, i nakon toga to što je prodao i što je dobio, uzme i podijeli fi sebi lillah. Wallahi je vrijedniji od nečijeg
tovara. Jer ovaj je dao sve što ima. Allahu ime tebe. Jer nije pitanje količine, nego je pitanje kvaliteta i iskrenog nijeta. Jer ti tom sadakom sebe odgajaš i sebe čistiš. Dakle, iz ovoga vidimo da Islam traži potpunu posvećenost. Da se posvetiš Allahu tebareke ve taala. Nikako površnost, nikako da daš višak svog vremena ovoj vjeri. Nije dovoljno, ne može. Osobito u vremenu kada je oko tebe Bog zna koliko šejtana koji igraju da te skrenu sa pravoga puta. Vrve oko tebe. Samo da te ometu. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ I kada te nepomične planine koje je uzvišeni Allah dao da budu na zemlji sa određenom zadaćom, a ti čovječe misliš da ne imaš zadaće, misliš da ne imaš obaveze, planine ne imaju razuma, nisu odgovorne niti su zadužene zaduženjima kojima smo mi zaduženi. One imaju svoju obavezu i to izvršavaju. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ Te planine koje su postavljene da budu zaštita zemlji prilikom njenog kretanja, da se ta zemlja ne trese, da bude čvrsta. Jer neki imaš vodu, neki imaš sunce, neki imaš vjetar, neki imaš sve ovo na dunjaluku. Hajde zamisli. Da ti se stalno pod nogama trese. Kakav bi to bio život? Ne ima tu život. Eto, samo to da ti nedostaje. Ali kako samo to? Je li ko rekao od nas, Allahu dragi, tebi hvala na ovoj blagodati što sigurno po zemlji hodam. Bog zna da li ikome to i naumpadne. A i to je nijamet. I to kakav i to koliki nijamet. A mnogi zato i ne znaju. A kamo li Allahu šukur da čini? E u tome trenutku, trenutku nastupa sudnjega dana. Kako kažu smak svijeta, uništenja svega stvorenog. U tome trenutku. Te planine koje su zadužene da učvršćuju zemlju, one će se pokrenuti. Gotovo je. Pa možete li onda zamisliti kakva će ta zemlja biti? Kada na toj zemlji te planine koje su je dojuče čuvare, one se pokreću. Šta će tek biti sa te zemlje? Allahu akbar. Lejsa leha min dunillahi kašifa. Ne ima toga ko to može mimo Allaha otkloniti. Ne ima toga vladara, ne ima te partije, ne ima te vojske, ne ima tih politika i lopovluka i filozofija i budalaština, ne im ništa ti ne može više koristiti. Lejsa leha min dunillahi kašife. Ne ima bježanje od Allaha, samo Allahu. I ne ima više dobrih dijela. Klanio, postio, dao sam svoj imetak, uradio šta uradio, borio se na Allahovo put, gotovo je, gotovo, gotovo. Radi šta god hoćeš. Pera su dignuta, više se ne piše. Što? Jer si svojim očima vidio. Gotovo je više, pokazalo ti se sada. Otvoreno šta je šta. Više nema mjesta izmicanju. Sama sad duša predaje se. Ali sada je prisilno prihvatanje koje Allah ne nagrađuje. Od tebe se traži dobrovoljno. Pa kada nije htio dobrovoljno, hoće prisilno, ali ne ima fajde od toga. وَإِذَا الْجِبَالُ سُيِّرَتْ I kada se pokrenu planine. Dakle, kada nestanu tamo gdje su bile. Znate, uobičajeno gdje su planine, više ih na tim mjestima neće biti. I u prašinu se pretvore i zemlju za sobom ledinom ostavi. Ravna zemlja bude. Jedan od
drevnih naroda. Zvao se Temud. Narod kome je uzvišeni Allah poslao svoga poslanika Saliha. Bojeći se Allahove kazne ili želeći od nje pobjeći, gradio je svoje kuće u planinama. I do dan danas njihove kuće postoje, hiljadama godina nakon njih. Čudo jedno što su pravili. Kuće u planinama, u kamenu klesali, da bi se na taj način zaštitili. Mislili, Allah nam ne može ništa. Ako napravimo od čerpića, od gline, ne može biti trajno. Ali mi ćemo u planinama klesati. Planine će nas zaštititi. Kao što je neposlušni Nuhov sin rekao na riječi svoga oca, Allahovog poslanika Nuha, ja bu ne djerke ma'ana, o sinko moj, daj ukrcaj se s nama. Vala tekum ma'al kafirin i ne udi uz kafire. Kale sa awi ila djebel. On kaže, ja ću se skloniti u planinu. Ja simuni minel ma, koja će me sačuvati od vatre. Gdje ti je, sinko, Allah? Koja će me sačuvati od vode? Gdje ti je, sinko, Allah? Da kažeš, Allah neka me sačuva. Da te planina sačuva. I zato vidimo da te planine ovdje kada se spominju, da se spominju u tome kontekstu da do jučer su imale jednu ulogu, sada imaju drugu ulogu. Pokrenule su se. Do jučer su bile, kako kažu, faktor stabilnosti, a danas su faktor nestabilnosti. To je Allahovo davanje. Yukhrijul hayya min al-mayyit, izvodi živog iz mrtvog. Suprotnosti čini. Kako? Allah. Wa yukhrijul mayyita min al-hayy, na'uzu billah. A daje i čini i mrtvog od živog. To je u ovom svijetu života i smrti. A isto tako mufesiri su to protumačili. Izvodi mu'mina iz kafira. I ne uzubila od mu'mina čini kafira. Uzvišeni Allah. Do juče su te planine imale jednu ulogu. Sada imaju drugu. I tako je u društvima ljudskim. Kada uzvišeni Allah hoće jedno društvo da kazni, da uništi. Kaže uzvišeni Allah, emrna mutrafija. Mi one objesne u tome društvu dadnemo da dođu na vlast. Bilo da se radi o zvaničnoj vlasti, došli cijeli na položaje, ljudi ih drže kao minister, vladari i tako dalje. Ili oni su u sjenci, što danas imamo drugi jedan vid vladavine, takozvane mafije, koja vlada iz zatvora, reklo bi se. Drogom, oružjem, podkupit, ne pitaj, za cijenu. On hoće samo da bude po njegovom. Vladaju. Oni obijesni, oni oholi, oni onda preuzmu stvari u svoje ruke. Fefese kufija. Pa u tome je narodu fisk prošire. Šta je fisk? Znači, huruđ an ta'atilla. Znači, izađu iz Allahove pokornosti. Iz pokornosti Allahu te bareke ve ta'ala. Fahakka alaihi l'kaul, fadamernaha tedmira. I takvome narodu, na njih se ostvari Allahova prijetnja, pa do jednog budu istrebljeni. Do juče možda su oni koristili tome društvo i gradili ga, ali su došli do jedne granice, sad ti koji su ga gradili počinju da ga ruši. Ko je to dao? Ko ti ime upravlja? Uzvišeni Allah tebareke ve teala.
I zato kada je ovim pitanjima Ibn Haldun napisao u svojoj Mukaddimi, Evropa ova je stala otvorenih očiju i nije mogla ni jedne prozboriti. Jer su vidjeli da je to istina. A nije on od sebe to pisao. Po ovim Allahovim zakonima. Koji su u prirodi, koji su u društvima isto tako. وَإِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ I kada ste one deve budu napuštene, budu ostavljene, niko im ne bude obraćao pažnju. U to vrijeme deve su bile najveći mal i bogatstvo. Osobito ako je ta deva steona. U današnjem vremenu imamo drugih vrsta bogatstva. Ali Allah najbolje zna da će se opet u zadnjem vremenu, da će se u zadnjem vremenu ljudi vratiti na taj prvi način življenja. Ovdje se u ovome ajtu kaže, ljudi će ostaviti ono što im je vrijedno i najvrijednije za njih. Pa možemo reći, u to vrijeme je bilo vrijedno to, a sada je nešto drugo vrijedno, ljudi će to napuštati. Ali, uzimajući u obzir ulumul Kur'an i kur'anske nauke, ovo je bolje protumačiti onako kako je ispomenuto u Kur'anu. Kako to? Kad kažemo, iz te one deve će biti napuštene. Mi ga možemo u prenesenom značenju, jer te'vil, šta je te'vil? Da nešto u Kur'anu protumačiš sa njegovim drugorazrednim značenjem, ne prvorazrednim, nego drugorazrednim značenjem, sa dokazom nekim. U ovome slučaju, imamo tefsir i tevir. Ukratko ću vam to objasniti. A inšallah, uskoro će i na tu temu izaći par kaseta vezano za ulumul Kur'an. Kur'anske nauke i način tumačenja Kur'ana. Pa pobrinite se inšallah da saznate to, jer će vam s Božijom pomoći inšallah koristiti u razumijevanju Kur'ana Kerima i njegovom razmišljanju, njegovim porukama. Ukratko da vam ovdje objasnim. Kroz ovaj primjer, a ti primjera ima koliko hoćete. Ili koliko je Allah te baraka wa ta'ala dao. Ovdje riječ el-išar. Mufesiri se ne razilazi da se to odnosi na steone deve. I kažu to je velika vrijednost u ondašnjih Arapa. Mi imamo tefsir i tevil. Tefsir znači da protumačiš ajet onako kako jest. Što znači u krajnjem zemanu, na kraju svijeta ovoga, ljudi će napustiti sve one deve i zabavit će se sami sobom. Zbog teškoće toga događaja. I to je to. Drugi opet kažu, a mi ovo možemo protevilit. Prvo značenje je da se to odnosi na deve, je li tako? I to je prvorazredno značenje. A drugorazredno značenje je kada ljudi ostave sve one deve, to je u to vrijeme bila vrijednost. Pa je rečeno tako. Sada je vrijednost nešto drugo. Što znači, to ukazuje da će ljudi ostaviti svoje kuće, Mercedese, ostaviti svu svoje blago i bogatstva i da će se o sebi zabaviti zbog nastupa toga dana. To je tevil. Drugorazredno znači. I nema smetnje u ovome mjestu da se i tako protumači. Ali, mi imamo dokaz za ovo prvo, tefsir. Da se odnosi ovaj kur'anski ajet, inša Allah, na ovo prvorazredno znači. To jeste da će se ljudi na kraju vratiti u prvobitni način života. Samim tim što nam hadisi Resula alejhissalatu vesselam ukazuju na to da ova danas tehnologija neće tada postojati. I da će se ljudi pred kraj svijeta boriti sabljama i da će se boriti kopljima. I skoro,
je neko nebesko tijelo prošlo pored zemlje. I kažu, opasnost je od njega postojala da neutrališe sve magnetne sile na zemlji. Što znači kompjuter i ovo sve što ide preko kasetofoni, kasete, televizori, sve to ide na smeće. Sve se to baca. Otpad. Ništa ti više ne koristi. Samo ti smeta kod kuće. Struja, sve ostalo ovo, zaboravi. Šta to treba da znači? Jedan mali događaj za koji mi ne znamo, samo znamo nema više struje. Šta je bilo, nek tumače kako hoće. Što znači da će se ljudi vratiti na kraju na prvobitno življenje. وَاِذَا الْعِشَارُ عُطِّلَتْ Kada budu napuštene. Ko? Te ste one deve koje su velika vrijednost. وَاِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ I kada se divlje zvijeri sakupe. Osjete opasnost od ovih događaja, ovoga neobičajnog. Allah im je dao šta? Da mogu primijetiti ili osluhnuti. Dao im je ta čula da mogu osjetiti neke događaje. Da predstoji. Zemljotres, uznemiris. A ljudi ni habera o tome ne imaju. I tako dalje. Ljudi kažu instinkt. Priroda. Ne ima Allaha ne uzovela. Kufr nad kufrom. Wallahi takav kufr nije bio kod prijašnjih mušrika. Jer prije kada ih pitaš men halaka samavati wal arda le yekulun Allah. Ko je stvorio nebesa i zemlju? Kažu Allah. S tim što su širk činili, opet kufr. Jesi jednako, opet isto. A šta su uradili? Kažu, Allah je stvorio sve. Ali imaju kipovi. Imaju sveci, imaju dobri koji će nas do Allaha dovesti. Koji opraštaju mimo Allaha grije. I smiću. Ne može to tako biti. Kufr današnjih je gori od onih prvih. Zato što ovi danas nijeću svojstvo Allaha tabaraka ve taala, svojstvo stvaranja. I hoće u to da se petljaju. Da kažu mi smo stvorili. Ili samo je nastalo na uzobila. Koji je to kufr i koje je to odmetništvo od Allaha tabaraka ve taala. I zaista u kufru imaju deređe. Ili bolje rečeno i ispravnije dereke. Jer je u džennetu daređat. Najviše ide. Stepeni najviše. A u džehennemu je derekat. Najniže ide. Po stepenima. I zato se kaže innel munafikine fi derkil esfeli. Ne kaže se na deređama, nego fi derkil esfeli. Na najnižem tome stepenu džehennema. I zato se kaže za one, uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže ladine kefaru wasaddu an sabilillah. Oni koji su kufur činili, koji nisu vjerovali, iznevjerili svoje manet. Wasad du'an sebilila, onda skretali sa Allahovog puta druge, odvodili druge s pravog puta. Znači nisu oni htjeli, a nisu ni drugima dali. Šta će s njih biti? Zidnahum azaben fauqal azabi. Njima će se povećati azab na onaj azab koji će i onako imati. Jer ništa ne ima džaba. Sve se plaća. Ako u hajru, ako u šerru. Sve se plaća. Ništa ne ima bez plaćanja. وَاِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ Osjetit će strah i te životinje koje odgovornosti ne imaju. Koje nisu zadužene ovim ibadetima kojima smo mi i ovom pokornošu kojom smo mi zaduženi. Osjetit će i one strah, a da neće čovjek. Pa će se početi sakupljati, ne bi na taj način se zaštitile. Osjećaju strah, pa su sigurnije kad su u čemu? U džematu, braćo, u džematu.
A mi ne osjećamo danas strah i opasnost. Po nas, po naše žene, po našu djecu. Pa ne treba da smo u džematu. Mogu ja i kod kuće. Mogu ja pročitati iz knjige. Možeš, ali nećeš. Ali ti ne da šejtan. Tebi samome. Jer kad si sam, slab si. Ali pod ovim džematom, ne mislimo na partije. Ne mislimo da moraš biti ovdje ili onda pa si ispravan. Nego budi onda gdje ćeš najispravnije biti i najkorisniji muslimanima. I najbolje dati rezultate. Ispravno svakako. Ne da kažemo, mi hoćemo, hoćemo islam da zavlada svijetom. Hoćemo. Ali šta na kraju? Ali ću ja rad kako ja hoću. Pa ćemo glasati demokracijom, ćemo mi izglasati na svijet. Ne dati, nikad nećeš tako. Jer je borba između haka i batila, između istine i neistine, do kijametskog dana. Od stvaranja čovjeka do kijametskog dana. Ne možeš uspostaviti din i Allahove zakone na zemlji bez Kur'ana. Da živiš s njim, da znaš njegove poruke. Bez prakse Resula, alejhi salatu vesselam. Prvi generacija sahaba, tabina i tabi tabina. I nemoj se zanositi. I nije tamo, nije dovoljen. Wa idha al-wuhushu hushirat, osjete zvijeri te, osjete opasnost pa se zakupljaju. I isto tako وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ bit će sakupljene na kijametskom danu. Čak i mušica. Sve će biti sakupljeno na kijametskom danu. Hašr proživljeno. Pa će oni među sobom izmiriti dugovanja i onda će biti pretvoreni u zemlju. U prašinu. Pa kada to kafir vidi koji je poricao Allaha tabaraka wa ta'ala, onda će reći, وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ تُرَابًا. Pa će reći taj kafir toga dana i toga časa da sam Bog do i ja sada prašina. Kafir će poželjeti da bude na nivou stoke i životinja. Jer je on zaista po Allahovoj presudi. Belhum edal. Gor. Onda će reći. وَيَقُولُ الْكَافِرُ يَا لَيْتَنِي كُنْتُ مِنَ. Ne dozvoli sebi da ti kafir bude uzorom. Jer se spuštaš na nivo ispod nivoa životinja. Ne gledaj u njemu veličinu, jer vidiš li tu neku veličinu lažnu i budeš njome zavaran, znaj da s tvojom akidom i s tvojim vjerovanjem nešto nije u redu. Jer uzvišeni Allah kaže, وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ, a Allahu ponos pripada. وَلِرَسُولِهِ i njegovom Resulu, وَلِلْمُؤْمِنِينَ, i mu'minima. Dakle, ako si od tih mu'mina, onda ima da se ponosiš svojim dinom. I ne ima stida i ne ima ustručavanja. Da je ne znam ko od ljudi pred tobom. I ljudi i džina. A šta je nama danas? Pa ne samo danas ljudi napadaju. Već su navalili i džini u skupinama. Pa svečas počas čujemo u ovog sihr, u onog mes šeitanski, u ovog ovo, u onog ono. Tako kad čujemo da se čovjek, da je čovjek negdje narijet sa ženom došao ili nešto mu se desilo na poslu, odmah misli da nije džin, da nije šeitan odmah. Što? Zato što nedostaje toga ponosa. Od koga? Šeitani ljudski i džinski bježe i pred
pred kim ne mogu ostati ni opstati. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ I sakupit će se i bit će proživljene. I te životinje. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِرَتْ I kada se mora raspali, u vatru se pretvore. Voda. Allahu ekbar. Na ovoj zemlji. Većina prostora je voda. Skoro je do mene došla jedna studija o kuranskim mođizama. O čudima u Kur'an Kerimu. U kojoj se kaže, tačno je pobrojano koliko je puta zemlja spomenuta, a koliko more u Kur'an Kerimu. I kada to pomnožiš, tačno ti dolazi do rezultata koliko danas ima kopna, a koliko ima vodene površine. Kur'anska mođiza. Ta mora koja je uzvišeni Allah dao da budu ovdje na zemlji sa određenim ciljem. Kažu naučnici da nije mora i ovolike vode na zemlji ne bi bio moguć život na njoj. Allahu ekbar. Kako to? Jer kažu, zemlja je kao i ostale planete. Ali ima neke specifičnosti koje je čini da je moguć na njoj život. Ne samo da je moguć, nego je olakšan. Između ostalog jesu i ova mora. I prvo što naučnici ispituju na planetama, novootkrivenim ili starim, ima li vode, drugim riječima ima li života. وَجَعَلْنَا مِنَ الْمَاءِ كُلَّ شَيْءٍ حَيِّنَ أَفَلَا يُؤْمِنُونَ I od vode smo sve živo učinili. Zar neće vjerovati? Koja to nauka, koja to tehnologija, filozofija, ideologija, šta hoćeš od ovog dunjalučkog, može pred tvoju akidu i pred tvoje vjerovanje stati, o mu'mine? Može stati ako ostaviš ovaj Kur'an. Ako ga učiš kad ti ko umre. Ako ne znaš za njega. Ako ga zaboraviš. Ako ga za leđa ostaviš. Ako ne znaš kakva je tvoja vjera. Može, može. Ako svoju vjeru samo ostaviš da bude na namazu. Mogu raditi. I rade. I radit će neprestano. Iz Bosne, iz Čečenije, iz Palestine. I neće se ustručavati ako treba i do Mekke da dođu. Da bi ostvarili svoje ciljeve. Mi se pitamo kako, pored ovakvog čvrstog vjerovanja, može, može, kad nas odvedu i udalje od ovog vjerovanja. Kad si u džami, s Božjom pomoći čuda bi učinio. Izađeš, šeitan s ove, šeitan s one strane, oboriš pogled, šeitan ispod nogu. Ne ima kud ih, ne ima. I zato ti si zadužen. I ti treba da znaš i gdje ćeš živjeti, s kim ćeš biti i kako ćeš svoju djecu odgajati i sve, i sve, i sve. I da ti tvoj iman i tvoja akida, tvoje vjerovanje bude najpreće. A ne da pitaš, ja sam na poslu, mogu li odgoditi namaz. Ja sam na poslu, mogu skratiti namaz. Ja sam ovo, mogu li namaz ovo. Mogu namaz, ono može, skrati ga odavde, skrati ga odavde, šta je ostalo? Samo kostur obića, ništa više. Musliman, da gori onaj žižak mali, samo što se nije ugasio, e drži ga da se ne ugasi. Od tebe se to ne traži. Treba da budeš vulkan, koji ćeš druge pokrenuti, koji ćeš na druge uticati. Jer ti svakako u zemlju valja reći i nećeš ostati vječno na ovome dunjaluku. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ Jednom prilikom pitao je Allahov rob Alija ibn Ebi Talib. Allah mu se smilovao. Pitao je jednog židova i kaže mu, gdje džehennem? Iznenadio ga odjednom. Gdje je džehennem? Šta mislite šta mu je taj židov odgovorio?
Znate li? Odgovorio mu je u vodi. وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ I kada mora, Atlantici, okeani, kada vatrom postanu. Nisu Židovi prokleti što ne znaju. Nego što znaju, prokleti su. Ali nisu prokleti što znaju. Nego što ne rade po tome znanju. I tako je sa svakim onim koji bude njih oponašao u tome. Kome kada kažeš, ostavi to, ne valja, ne smiješ, on kaže, ja znam da ne valja i da ne smije. Pa gore po tebe. Oponašaš njih. I danas opet nauka. Mogu oni ići iza nas. Nije problem to. Nauka i ostalo. Ali problem je da mi kažemo, ljudi, evo nauka je to rekla, a i Kur'an je rekao. Ne uzubila. Znači, pravo je jer je nauka to rekla. Ne uzubila. Oni mogu ići za nas samo. Kažu šta drugačije, mi kažemo stop, ne može. Nije tako. Pa istražujte pa vidite. Mi se ne bojimo toga. Ne smije tako ide iza nas. Da kažu, potvrdila je nauka, nek potvrđuje. Ako će ih to dovesti do imana. Ako im to neće njihov kufr uvećat ne uzobrila. Kažu, potvrdila je nauka da voda ima u sebi elemenata koji su zapaljeni. Allahu ekber. Koji su to ljudi na ovome ajetu wa idal biharu suđirat primili islam? Kojima smo mi to ljudima prenijeli ovaj podatak i ove kuranske muđize? Pa da kažu se mi'ana wa ata'ana. Čuli smo i pokoravamo se. Mi moramo prvi ovo saznat. Mi ovim prvo trebamo ovladat barem jednim dijelom ovoga znanja. Ovo sve kad naučiš na pamet, ovo tumačenje, to je samo jedan mali dio. Pa daj barem taj mali dio, nauči, ovladaj njime, radi po njemu i na druge ga prenesi. To je naša obaveza i dužnost. Wa idal biharu suđirat. Wa idan nufusu zuvidžet. S ovim bi se moglo do sada. Jaci je nastupila, inša Allah. Nastavit ćemo jednom drugom prilikom. Molim uzvišnjeg Allaha tabaraka wa ta'ala da nas sačuva iskušenja, patnje toga sudnjega dana, da nas učvrsti u imanu, da nas pomogne, da nas učini od njemu pokornih robova i od onih kojima će darovati svoje zadovoljstvo na sudnjem danu, za koje kaže وَرِضْوَانُ مِنَ اللَّهِ أَكْبَرُ A ono najveće što će oni imati na sudnjem danu kao nagradu i užitak jeste zadovoljstvo svoga gospodara. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.